Reprezentacija Srbije do 20 godina osvojila titulu prvaka sveta na šampionatu na Novom Zelandu pobedom nad Brazilom. Nema novih nemačkih uslova za otvaranje poglavlja u pregovorima o pristupanju Srbije Evropskoj uniji, kaže Ernst Reichel, specijalni zaslanik Nemačke za Zapadni Balkan. Savet bezbednosti će doneti odluku o osnivanju suda za ratne zločine OVK ukoliko to ne učini Skupština Kosova, kaže američka ambasadorka u Prištini Tracy Jacobson. Reprezentacija Srbije do 20 godina osvojila je titulu prvaka sveta u fudbalu pošto je jutros u Oklandu na Novom Zelandu u finalnoj utakmici posle produžetaka savladala Brazil sa 2:1. Do najvećeg uspeha u istoriji srpskog fudbala mladu reprezentaciju golovima su doveli Staniša Mandić u 70. i Nemanja Maksimović u 118. minutu. Strelac jedinog pogotka za Brazil bio je Andreas Pereira u 73. minutu. Kapitan reprezentacije Srbije Predrag Rajković proglašen je za najboljeg golmana prvenstva. Telegrame sa čestitkama našim mladim fudbalerima uputili su i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i premijer Aleksandar Vučić, kao i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Svečani doček svetskih šampiona planiran je za ponedeljak uveče ispred Skupštine grada Beograda. Osvajanje titule prvaka sveta u fudbalu danas je proslavljeno i na ulicama Beograda gde se veliki broj građana i navijača okupio i slavio. Veliki broj ljubitelja fudbala sa uzbuđenjem je čekao ishod finalne utakmice između Srbije i Brazila na svetskom prvenstvu za fudbalere do 20 godina na Novom Zelandu. Finale iz Oklenda pratilo se u kafićima i kućama, a cela Srbija ustala je u 7 sati kako bi videla novi podvig izabranika Veljka Paunovića. Odmah nakon poslednjeg sudijskog zvižduka u centru Beograda začule su se petarde i sirene automobila. Građani su se okupili u velikom broju na Trgu Republike, nekolicina je prošetala Knez Mihailovom noseći zastave Srbije i uz pesmu i zvuke pištaljki i sirene na automobilima kojima su se kretali u koloni, obeležili su pobedu mlade reprezentacije, kako to inače čine kada srpski sportisti postignu velike uspehe na sportskim takmičenjima. Član predsjedništva BiH, Bakir Izetbegović, rekao je da premijer Srbije Aleksandar Vučić pokazuje spremnost da popravlja odnose Srbije i Bosne i Hercegovine i Srba i Bošnjaka, ali da su njegove dobre namere u koliziji sa posljednjim događajima i hapšenjem Nasera Orića. Prema njegovim rečima, Srbija treba da prizna da se u Srebrenici desio genocid i treba da prizna suverenitet sudova u BiH. Nema novih nemačkih uslova za otvaranje poglavlja u pregovorima o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Postoje samo teme koje su uvek bile na dnevnom redu briselskih razgovora, kaže Ernst Reichel, specijalni zaslanik Nemačke za Zapadni Balkan, Tursku i zemlje EFTA. Dolazak nemačke kancelarke Angele Merkel u Beograd je demonstracija aktivne posvećenosti evropskoj budućnosti čitavog regiona, uključujući Srbiju, rekao je Reichel za List Danas. I da sebe smatramo bliskim i prijateljskim partnerom Srbije na putu ka EU, poseta se organizuje kako bi podvukla ovu poruku i pokazala da smo na istoj strani, dodao je on. On je naveo i da Nemačka ima velika očekivanja prema Srbiji u vezi sa političkim dijalogom sa Kosovom. Nadamo se da ćemo konačno moći da kažemo da je sporazum o normalizaciji odnosa iz aprila 2013. suštinski primenjen i da će glavni kamenovi spoticanja biti uklonjeni. Veoma se nadamo da će onda EU ove godine biti u situaciji da otvori poglavlja. Istakao je Reichel i dodao da bi mogući uspjeh predstojećih pregovora Beograd i Priština u Briselu uvećao šanse za to. Okružni sud u Kranju vratio je sinoć pasoš bivšem kosovskom premijeru Ramošu Haradinaju dva dana pošto je uhapšen u Ljubljani po poternici Srbije iz 2004. godine. Slovenačko ministarstvo spoljnih poslova navelo je u saopštenju da je Haradinaj već preuzeo pasoš i da će otputovati za Prištinu. Haradinaj je priveden po poternici Srbije koja je još važeća u Sloveniji, iako ga je 2012. godine Haški tribunal oslobodio svih optužbi za ratne zločine počinjene 1998. i 1999. godine, navodi slovenačka agencija. Američka ambasadorka na Kosovu Tracy Jacobson smatra da će specijalni sud za ratne zločine OVK biti osnovan ili u Skupštini Kosova ili u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. U osnivanju tog suda ona ne vidi nikakvu lošu stvar, već isključivo činjenicu da će Kosovo moći da korača napred u pravcu evropskih integracija.
Američka vlada je dala do znanja da neće blokirati neki predlog Rusije ili neke druge države ukoliko taj sud ne bude usvojen u Skupštini Kosova. Ona je dodala na kraju da ako najkasnije do kraja nedelje ne uspe glasanje u Skupštini Kosova, američka vlada neće više blokirati ni Savet bezbednosti da stavi na dnevni red osnivanje specijalnog suda za ratne zločine OVK. Vlada Srbije ima nameru da završi proces izlaska države iz vlasničke strukture medija tokom godine, a izmjene zakona o javnom informisanju i medijima omogućit će bolju startnu poziciju za pronalaženje novih vlasnika, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja Saša Mirković. Mirković je za B92 rekao da su izmjene zakona kojima je rok za privatizaciju medija u državnom vlasništvu produžen do 31. oktobra predložene kako bi mediji imali bolju startnu poziciju jer nije u interesu ni vlade ni ministarstva da se mediji gase. On je dodao da nikakvih iskakanja iz rokova koji su propisani izmenama zakona neće biti, te da će tako do 1. jula morati da budu oglašene privatizacije i aukcije medija koji su prikupili svu dokumentaciju koju zahteva Agencija za privatizaciju. Mirković je rekao da će u onim medijima koji ne budu ispunili uslove za objavljivanje aukcije do 1. jula postojati mogućnost besplatne podjele akcija zaposlenima. Do kraja dana oblačno i svežije, a uveče i tokom noći sa kišom i pljuskovima. Samo u Vojvodini će biti suvo. Temperatura od 17 do 23 stepena. U Srbiji sutra oblačno sa kišom, samo će u Vojvodini biti uglavnom suvo. Tokom dana razvedravanje. Minimalna temperatura od 12 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 18 na jugu i zapadu Srbije do 24 stepena na severu Srbije. U Beogradu prepodne kiša, tokom dana razvedravanje. Temperatura ujutru 14 stepeni, tokom dana do 24 stepena. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.